Pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara za prostorno planiranje, urbanizam i izgradnju Hidajet Lukač imao je priliku da savjetnika potpredsjednice za evropske integracije Željka Ivanija upozna sa gorućim problemima za koje se nada da se mogu rešiti u stručnu pomoć. Danas smo imali jedan radni sastanak gde smo sagledali otprilike četiri pravca koji su neophodni da se razvijaju da bi se ovdje omogućio normalan život svim stanovnicima ovoga kraja. Definisali smo ta četiri pravca i oni su uglavnom vezani za turizam, proizvodnju zdrave hrane i kao prateće dvije oblasti koje su neophodne za taj razvoj, to je putna infrastruktura i energetska infrastruktura. Željko Ivanji, savjetnik potpredsjednice za evropske integracije, izrazio je očekivanje da će njegov današnji sastanak u skoroj budućnosti doneti i konkretne rezultate. Prioritet je, kako je naveo, da se pomogne pre svega u izradi tehničke dokumentacije kako bi se na vrijeme apliciralo kod fondova Evropske unije. Evropska unija i moja pozicija kao savjetnika potpredsjednice vlade za evropske integracije koji sarađuje sa kancelarijom našom za evropske integracije i delegacijom Evropske unije raspolaže određenim fondovima iz kojih može da usmeri sredstva u razvoj regiona i lokalne samouprave. Jer Evropska unija je shvatila da je neophodan ravnopravan i ravnomeran regionalni razvoj. Bez ravnomernog regionalnog razvoja nema uspeha ni države kao celine, ni Evropske unije. Tako i nastao taj najveći fond za regionalni razvoj koji ima i najviše sredstava i koja mogu biti usmerena za finansiranje upravo ovih projekata o kojima smo mi danas razgovarali. Sa Željkom Ivanijem danas je razgovarao i predsjednik gradske skupštine Fuad Bačićanin. Oni su razgovarali o poboljšanju i napređenju saradnje sa kabinetom potpredsjednice za evropske integracije.